أندلسا الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله محمد صلى الله عليه وسلم أما بعد نستلم موقظة ديالو из مستلق الحديث od imama Dehebija. U stvari koje je rezime knjige koje je napisao Ibn Daqiq al-Eid. Rezumiraju njegovo djelo o istoj temi, naravno. I način tretiranja govora o hadisima je da je pod rednim brojevima pisao o vrstama hadisa, počeo od jedan pa nadalje, od vjerodostojnog hadisa, Hasan hadisa, Daif, Mevdu i tako dalje, odnosno prvih pet hadisa je svrstao na opće poznata ona podjela hadisa, znači Sahih, Hasan, Daif, Matruh i Mevdu. Znači osnovna podjela, znači vjerodostojan hadis, dobar hadis, vjerodostojan dobar, Daif, Matruh, to kao munker, najveći vid slabosti hadisa, i Mevdu izmišljen hadis. A onda ostale podjele hadisa je navodio onako, ona poznata, uriježena podjela shodno mahanama u hadisima. Zadnje što smo radili smo hadis Mavkuf i onaj koji je nasuprot njega, to je marfu. Rekli smo da je marfu, znači onaj hadis koji se pripiše poslaniku sallallahu alejhi ve sellem kada dođe u hadisu, znači od ashaba, a ne bi Hurajrata radijallahu anhu marfu'an. Znači to marfu'an znači qal ana rasulullah sallallahu alejhi ve sellem qale au yaqulu i tako dalje. Znači to marfu'an znači raf podignuto je pripisano poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. Dok je mevkuf, kada kaže recimo Abdullah ibn Omer radijallahu anhuma, mevkufen. Mevkuf znači da je to riječi ashaba. I to treba zapamtiti tu termin, zato da bi se znalo podići sa hadisma koji se prenosi. U suprotnom, ako osoba ne bi znala, znači bukvalno se to ne prevodi. Ne prevodi se, prenosi Abdullah ibn Omera, mevkuf znači da je nešto ostavljeno, vakf, stalo se na njemu. Šta ko prenosi sad i ne veze i svezu, znači mevkufan znači da su riječi Abdullah ibn Omera. Ili marfuan, prenosi se hadis od Ebu Bekra marfuan, prenosi od Ebu Bekra podignu, tako bukvalno prevodilo. A tako zna se testovi neki prevodioci koji ne poznaju terminologiju da se provaljuju tako prevodeći bukvalno neke termine, terminologije ovdje. Najispravniji ovaj termin da se ne prevodi uopšte, nego se napiše na arapskom jeziku pa ga opišeš onda dole u fusnoti ili u zagradi. Pod 11 došao na sljedeći hadis, vrsta hadisa El Mutesil. Ili mevsul, jedno i drugo se koristi. I tesele znači nešto spojiti. Arabsko jezik. Ma kaže, i tesele seneduhu wa selime minil inqita. Kaže, to je hadis čiji je sened, lanac prenosilaca, spojen. Ovo kaže, selime minil inqita, znači u tom lanac prenosilaca nema prekida. Inqita znači prekid lanac prenosilaca. Kaže, wa yasduqu dhalika ala al-marfu wal-maquf. Mutesil hadis može se odnositi i na marfu i na maquf. Marfu znači, malo prije smo objašnjavali, marfu znači da je pripisan poslaniku, maquf da su to riječi ashaba. Sljedeća vrsta. Nama je ovdje lijepo ovako što je skraćeno ide, samo podsjećamo se ono što smo već uzeli, samo na drugačiji način. A od bitnih stvari da Imam Zehebi se zadržao na onim bitnim, na bitnim vrstama hadisa oko kojih ima govora, i u tome vrijednost ove knjige. Dođi s nekim stvarima koje se inače ne mogu naći u drugim knjigama u selo kol hadisa. Sljedeća 12, El Musned. Musned hadis kaže ma huwa ma itasala seneduhu bi zikri nebi sallallahu alaihi wa sallam. Kaže, to je hadis u kome je spojen, njegov lanas prenosilica je spojen, spominjanje vjerovijesnika sallallahu alejhi ve sellem. I zato postoje, kad kaže ovdje musned, imamo hadijske knjige koje su, kaže, hadijske knjige, kutubul hadis musnede.
Musned znači ima sened, lanas prenosilaca. A imamo hadijske knjige koje nisu musnede. Hadijske knjige koje nisu musnede, poput koje? Poput Bulugh Marama, poput Muntake, poput Arbaine Vavije. To nisu knjige musnede, iako su hadijske zbirke. Što nisu musnede, nema u njima lanca prenosilaca. Samo se spominje ashab i tekst hadisa. Dok knjige musnede, to su Buharija, Muslim, Tirmizije, Budavud, ovaj, od Bejhekija, njegov sunen, od sve redom te poznate zbirke, ovi poznate i oni manje poznate. To su, znači, osnovne zbirke u kojima je sačuvani hadisu, one su musnede. Poslije zbirke hadise, odnosno zbirke knjige koje su pisane, uglavnom radi skraćenosti, izostavi se sened. A cilj je knjige da u stvari da sakupi se hadisi iz određene oblasti koji su vezani za određene teme. A onda navodi ovdje, kaže وَقِيلَ يَدْخُلُ فِي الْمُسْنَدِ كُلُّ مَا ذُكِرَ فِيهِ نَبِيُّ سَلَّمَ سَلَمْ وَإِنْ كَانَ فِي أَثْنَاءِ سَنَدِهِ إِنْ قِتَى, kaže, ulazi u hadis koji se zove musned, kaže, ulazi svaki hadis u kojem se spominje vjerovjesnik sallallahu alejhi ve sellem, pa makar u toku lanca prenosila se i bio prekid lanca prenosila se, musnede. I to je ispravno, znači, zato kažemo hadijske zbirke musnede, znači u njima ima sened, ima lanac prenosilaca. To su ove starije knjige, poznate knjige, znači zbirke hadisa. Dok su novije knjige, poput Umdete Lahan, Bulugu Maram, Muharrer, Erbejine, Vevije i tako dalje, mnoge druge knjige, Muhtesar Buhari, Muhtesar Muslima koji su napisani, sve su to je gajri musne, znači nema lanca prenosilaca, nego skraćen. Ili čak imamo onaj Džembejne Sahihajn, gdje su sakupljene dva sahiha u jednu knjigu sakupljene, ili Hadi, Lulu Marđan, Hadis Mutefekun Alihi, gdje su sakupljene u toj knjizi. Znači sve su te zbirke koje nisu musnede, znači nima lanca prenosilaca, nego uzeto iz osnovnih knjiga hadijski. Sljedeći vrsta hadisa, Ešadu, podboj 13, znači. Šaz hadis, mi smo njega često spominjali, stalno spominjali, u stvari mi smo spominjali tamo šaz kao termin, nema šududa, kad spominjamo definiciju vjerodostojnog hadisa. Poznata tri prva šarta, zadnja dva šarta su to da nema u tom hadisu šuzuza, nema ileta. Šuzuza to je ovo ovdje. Da nije šad hadis. Nema ileta, nema skrivene mahani. Skrivene mahani u redu. Šad, sad govorimo ovdje. A ona prva, tri osnovna šarta, koja smo rekli da su osnovna tri šarta? Vjerodostojnog hadisa. Da je mu tesil spojen lanzan prenosilaca, šta dalje? Adaletu i dapt. Znači, adaletu, dapt i tisal. To su tri osnovna šarta. Adaletu, dapt i tisal. A druga dva, četvrti i peti, to je da nema šuzuza u njemu, a to je ovdje što ćemo sad govoriti, i da nema ileta, skrivene mahane. Dobro. Šad kaže, huve ma halefe ravihi siqat. Kaže, to je hadis u kojem ravija dođe sa nečim oprečnim od vjerodost pouzdanih ravija. Ili drugačijom definicijom. Kaže, ma inferede bihi men la jahtemilu haluhu kabule teferudihi. Kaže, to je hadis u kojem se izdvoji se ravija s nečim, a ta je ravija, kaže, la jahtemilu. Ne može on podnijeti, znači, halu, njegovo stanje, zato što ima slabosti kod sebe, ne može se prihvati kabulu teferudihi, da se on izdvoji sa nečim, da dođe sa nečim, da se on izdvoji, i on kao ravija znači nije toliko pouzdan da može se on izdvojiti sa nečim dodatnim što nisu spomenule ostali pouzdani ravije. Odnosno, ovdje drugim riječima, kako bi rekli. Ima više definicija to. Ovo sad dodajem o sebi, ovo što je spomenuo autor. Kaže, en juhalife stika euthaka minu, ili euda minu. Da ravija prenosi tekst nekog hadisa i bude on, znači da bude, da pouzdan ravija dođe s nečim oprečnim od ravija koji su pouzdaniji od njega. Mi smo navali takvih primjera, dosta takvih hadisa, ali tako ako se sjećate. Koji smo primjera navali? Zamrdanje prsta. Znači, osnovni tekst hadisa koji bilježi muslim je u tome da se pravi išaret prstom. A zamrdanje prstom
kane i harrikuha, što je došlo u rivajetu, to se donosi od Kodame ibn Zijade. On prenosi taj ravija. Taj ravija prenosi kane i harrikuha i da je mrdao prst. On je pouzdan ravija, ali oni drugi koji prenosi da je samo išaret rađen, a to je 12 ravija, različiti prenose, svi su pouzdani od njega. On prenosi samo da je poslanik činio išaret prstom. Kane i širu bi ispehi. Išaretio bi prstom. A ovo mrdanje, ovaj ravija se izdvojio sa tim dodatkom. I zbog toga, znači, skupina učenjaka, muhadis uglavnom, pošto muhadis to preciznije ocjenjuju, kažu da je ovo, ovaj dodatak da je šad. Kaže šad, znači, ima slabosti. Jer se ovo izdvojio, ovaj ravija, on je slabiji od ovih poznani, znači on ne može doći sa nečim što je poznani od njih nisu prenijeli. Nemoguće se ovi zaboravili. A on slabiji od njih, nije na stepenu pouzdanost kao oni i on dođe sa nekim dodatkom. E sad tu ulazi u drugu meselu. Da, ulazi u meselu poznatu, a to je zijadetu fiqa, dodatak od pouzdanih ravija. Kad neki pouzdan ravija dođe s nečim nekim dodatkom, riječ ili rečenicu, pola rečenice i tako dalje. Da li se to prihvata ili ne prihvata? Ovdje objasnimo otkud su da Šejh Albani da prihvati onda ovaj dodatak. Šejh Albani ocjenio vjerodostojnim ovo. I pa su onda preuzeli mnogi saudijski šehovi Bin Bazi i Šejh Bin Bazi i Ibn Semin uzeli se ocjenu Šejha Albanija i nagli su tom stavu za mrdanje prstom. Dok ovi ostali koji su stručnjaci u hadisu su odbacili taj dodatak. Odpoznati ovi savremeni šejhova koji su uglavnom muhadisi, poput Mokbila Vadija, učenik od šeha Albanija iz Jemena, poput Ebu Isaka Huveina, poput Mustafa Adavija. Znači, svi su oni muhadisi, svi su oni učenici od šeha Albanija. Ali su došli s time, znači, da su ovaj hadis, ovaj primjer što smo ga navili, spustili ga na ovo poimanje, znači da tu ravija koji je manje poznan došao sa nečim, došao sa dodatkom koji nisu poznani ravi od njega spomenuli. Takvih hadisa imam dosta. A vraća se na razilaženje po tom pitanju. Da li se potvrđuje taj dodatak s kojim je došao, a on dolazi s novim propisom ili se ne potvrđuje. Također, isto govorili smo da je šad primjer šaza, a to je da je poslanik sam zikrio desnom rukom, što je došao kod Ebu Dauda. Kane jakidu tesbih, jakidu tesbih, brojao je tesbih, ono svana brojao tesbih, kaže bi jedihi. A kod Ebu Dauda je došlo, bi jedihi jumna, sa desnom rukom. Ono sa jumna desnom rukom, kod došao kod Ebu Dauda, ravija došao i izdvojio se s time. A ravija ta, inače, nije na stepenu pouzdanost kao ostali ravi koji su prenijeli osnovu ovog hadisa. I potpada pod isti propis toga. Šejh Albani opet ovdje prihvatio ono, na osnovu drugi neki argument, prihvatio to desnom rukom. Dok ostali mu hadisi odbasili su to dodatak desnom rukom da je zikri. To da je zikri prstom, to je uredno. Govorimo ovdje ovaj dodatak desnom rukom. I takvih primjera imamo dosta. Primjera također mesh po čarapama. Imamo tekst hadisa da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem meseha ala hufein wa jawrabein, da je učinio mes po mestvama i kaže po čarapama. Ovo po čarapama do dodatak u hadisu. I sa njim se izdvojio ravija koji nije na stepenu, znači ima konje određen slabost, nije na stepenu uopšte ovih ravija drugi koji su pronijeli samo ovo da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem učinio mes po mestvama. A to osnovni hadis koji prenosi od Mughira ibn Šubeta, od Tefekun Alijih. A ovaj dodatak Džavarabejn ispadne da je to šad, da dodatak koji je, potpada pod ovo ovdje, znači da dođe sa dodatkom jedan ravija koji po sebi nije slab. Međutim, oni drugi ravi koji su prenijeli isti taj hadis su pouzdaniji od njega i niko nije prenio od njih taj dodatak koji je on prenio. Izdvoji se on s time. I samo to njegovo izdvajanje, on nije na stepenu pouzdaniji ravija, u istom tom hadisu čini da dolazi do upitnosti taj hadis. Imamo primjera gdje se to može također prihvatiti. Ne mora znači da se to uvijek odbacuje. Kao što imamo ono vezanje ruku na prsima. Svi hadisi po tom jedan su slabi. Oni za vezanje na pupku, ispod pupka, to su još slabiji. Onda nije trebali spominjati. Ispod pupka, ono, da li radi la ono. Ali ovo što je na vezanje na prsima, to je slabi hadis u osnovi. I to baš ala sadri, što došao taj dodatak ala sadri, i u tom i jest problem da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem vezao ruke, to je došlo mu tefekun alejhi,
da je vezao ruke u namazu. A da je vezao na prsima to dodatak ala sadrihi, to je došlo, izdvojile se određene ravije, u stvari jedan ravija se izdvojio. I sad, zato većina muhadisa savremeni, inače, ne prihvataju to ala sadrihi, kaže, to je slabo. Šejh Albani u tome izdvojio, ali u ovom smislu možemo reći, potvrdno se izdvojio, u redu što se izdvojio, u tome da je ocijenio vjerodostojni to ala sadrihi. Zašto je prihvatio to? Zato što je, imamo drugih rivajeta koji potvrđuju tu istu stvar, ne taj hadis. Nego ševahi da imao drugi rivajeta, drugi hadisa koji su došli u sasvim drugi lance prenosilaca u kojima također ima određene slabosti. Ima određene slabosti, ili je mursel, ili je mevkuf i tome slično, maktu, ali potvrđuje isti propis vezane prsima. Pa je onda na osnovu ti više rivajeta, zbira ti rivajeta, bonka će se digne na stepin dobrog i privatljivog hadisa. Ovaki primjer mogli znači, mnogo napraviti ovog tipa, gdje dođe znači, taj dodatak, jako bitan za propis. A radi se, znači, da li se taj dodatak ocjenjuje kao da je šad, anomalno. Šad znači stvar nešto iznimno, anomalno. Izdvojeno. Recimo opis, ova riječ zanimljiva, da znaju nekad za nekoga alima učenjaka kroz istu reč, kaže poznati, on kaže a raj šade. Poznati je po tome koji po mišljenjima koja su anomalna šada, izdvoji se na odnosu na skupinu ostalih učenjaka, izdvoji se nekim mišljenjima, ne bi bilo izdvojeno to mišljenje, u čemu ne bi bilo izdvojeno da ima argument, pa što nema argumenta, onda ispadne da se on izdvoji u tome, sa tim stavom. Zna se desiti u mnogim tako meselama, tako da dođe neki učenjak, da zastupa jedan stav, znači, da smo Kur'an, on tu kazuju donekle jasno, po nekom propisu, on dođe drugo mišljenje totalno. Pa onda to mišljenje smatraju da je to mišljenje šad, odnosno anomalno, izdvojeno. Izdvojio se od osnovnog, znači ono koji ipak kakav takav dokaz ima. Dobro, da se ne izgubimo ovdje. Opričan hadis, ovdje ga nije spomenuo odmah. Koji je opričan hadis? Koji je opričan hadis šazu? Bunker hadis. Evo on dolazi poslije. Huve ma inferede ravi da'if bihi. To je munker hadis. A naravno opričan šadu je ma'ruf hadis. Ili mahfuz. Neki učenjaci kažu mahfuz, neki ma'ruf. Ovdje ga nije on sad spominuo. Znači ovdje sad obradili smo šad. Sad smo rekli znači neko da se izdvoji sa nekim dodatkom. Iako je poznan ravija. Šta se smatra opričnom hadisu tom šazu? Zove se ma'ruf. Šta je ma'ruf? Znači, ono što je potvrđeno vjerodostojno da je osnova tekst hadisa. To je ma'ruf hadis. Dakle, kad neko kaže, recimo sad mi smo rekli ovo, za mrdanje prsta. Ma'ruf hadis je to da se išareti u namazu. To je ma'ruf. To je došlo u rivajetima, pouzdani, znači svim rivajetima potvrđuje da je poslanik išareti u namazu. Znači, i taj dio teksta isto zove se ma'ruf. A ovaj dodatak, ovamo, što kaže Kane Juharrikova, da bi prst mrdao, to se smatra da je šaz. Znači, kako se mora razumjeti? Znači, ono osnova hadisa koje je potvrđeno od većine ravija pouzdani, to se smatra, taj tekst hadisa zove se mahfuz ili ma'ruf, svejedno. Mahfuz, znači, doslovno prečeno kod nas, znači, sačuvan, stvar, ne misli sačuvan. Mahfuz misli se, znači, da je to potvrđeno vjerodostojno. A ovaj dodatak što je došao, on je šaz, on je anomalija. Izdvojio se ravija neki sa tim dodatak. Andalusam.